2023. Uživajte! Elmedina Laličić rođena je 2004. godine u Goraždu. Ljubav prema muzici i pjevanju pokazuje veoma rano, već sa svojih 5 godina. Danas ova 18-godišnjakinja učenica je završne godine Srednje muzičke škole u Sarajevu na odsjeku za solo pjevanje. Učesnica je brojnih manifestacija i dobitnica nekoliko važnih festivalskih nagrada. Iako pjeva sve žanrove, posebnu ljubav gaji prema sevdahu i sevdalinci.